Košarkaši Dunava i Starih Banovaca za dve godine promenili su tri ranga takmičenja. Od regionalne lige stigli su do Košarkaške lige Srbije, najvišeg ranga u našoj zemlji, što je najveći uspeh u istoriji kluba koja traje više od 4 decenije. Vredni ljudi na čelu sa predsednikom i trenerom Mitrom Ašćerićem u letnjem periodu su radili na formiranju nove ekipe i stvaranju uslova za uspešan nastup u novom rangu takmičenja. Pripreme su završene i ekipa će sutra prvi put istrčati na parket, a rival će biti ekipa Vršca. Sve utakmice kao domaćini košarkaši Dunava će igrati u Staroj Pazovi, a prema rečima predsednika i trenera Mitra Ašćerića sve je spremno za start. U pauzi između dve prvenstvene sezone, ono što je najvažnije, sačuvana ekipa od prošle sezone, uz petoricu novih igrača ističe Ašćerić. U principu svi igrači od prošle sezone su tu. Jedino Deja Majstorović, on ne može zbog obaveza u reprezentaciji 3x3 da nam se pridruži do nove godine praktično. Tu su nam pet novih igrača: Nemanja Nenadić, Vuk Maliđan, Filip Vukosavljević, Nemanja Drašković i Žarko Valjarević, koji će moći da nastupi za Dunav tek posle prvog kola. Prvi čovjek Dunava dodaje da u prvom kolu verovatno zbog povrede prepona neće moći da računa na Nemanju Turukala, a svi ostali su spremni za premijeru protiv Vršca, ekipe koju svi veoma respektuju. Sigurno je ekipa za respekt, doveli su dosta dobrih igrača, tu je na poziciji playmakera Miljan Pavković, tu je Avramović, tu je Bojan Krstović, tu je Mladen Pavlović, znači Marelja na centru, znači jedna jako, jako dobra ekipa, ekipa koja je skoro pobedila Podgoričku Budućnost, što samim tim govori puno toga o njihovom kvalitetu. Nikola Vuković, jedan od najboljih igrača u posljednjih nekoliko godina, veruje da njegov tim može da pruži dobru igru bez obzira na snagu rivala, a očekuje i veliku podršku sa tribina. Očekujem da će biti hala puna i očekujem veliku podršku publike i pozivam ih ovom prilikom da dođu u što većem broju i nadam se da će doći kao što su dolazili prošle sezone da nas bodre, da će dolaziti i ove sezone i da će biti naš šesti igrač. Utakmica prvog kola Košarkaške lige Srbije između Dunava i Vršca igraće se sutra u renoviranoj hali Parku u Staroj Pazovi i počeće u 20 časova.